Prema Golićevim riječima, vlada Srpske je sa gradom Bijeljina od 2007. godine uključena u projekat kroz prihvatanje zaduženja i davanje garancija za zajmove. Golićeva ističe da su radovi u najvećem dijelu izvodile domaće firme poštujući visoke ekološke standarde. Osnovni cilj ovog današnjeg postrojenja koji se pušta da se spriječi apsolutno zagađenje podzemnih voda koje građani Bijeljine koriste kao pijaću vodu. I ovakvih projekata, voljela bi da ih ima više u Republici Srpskoj i skoro u svim opštinama, da se one stare azbestne cijevi zamijene. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić rekao je na svečanosti da je zaštita životne sredine važan dio strategije razvoja grada i da ovaj kapitalni projekat rješava problem 25.000 septičkih jama koje su bile prijetnja za zagađenje podzemnih voda iz kojih se građani snadbijevaju vodom za piće. Ja želim prije svega da na današnji dan da se zahvalim svim onim koji su u prethodnom periodu pomogli, počevši od vlade Republike Srpske, ljudi koji su učestvovali u ovom projektu, govorim prije svega o Evropskoj banci za rekonstrukciju i razvoj i svim onim donatorima koji su nam dali dio sredstava. Ovo je proglašen najboljim projektom u Bosni i Hercegovini što se tiče infrastrukture koji je išao preko Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj iz razloga što je podjednako opteretio sve. Mi smo od 41 milijon evra koji je uložen u ovaj projekat zajedno sa ovih 6,5 milijona koji ćemo dobiti od holandske vlade podjednako raspodijeli teret i na građane i na grad, a i dobili smo dosta sredstava od donatora. Ambasada Švedske je u ovaj projekat uložila više od 6 miliona evra, a Evropska unija 6,5, s ciljem sprječavanja zagađenja podzemnih voda i poboljšanja životnih uslova stanovništva. Što je najbitnije u vezi sa ovim projektom jeste činjenica da je 660 tona manje zagađenja će da ide u naše vode, u naše rijeke i na kraju i u Crno more. Izvođač radova bio je konzorcijum Vabag i lokalna firma Higra. Direktor gradskog preduzeća vodovod i kanalizacija Predrag Perković rekao je da prečistač koji se nalazi u naselju Velika Obarska ima kapacitet 40.000 ekvivalent stanovnika uz mogućnost etapnog povećanja do 160.000 ekvivalent stanovnika. To je jedna kruna procesa izgradnje kanalizacijskog sistema grada Bijeljina. Velika sredstva su uložena u ovaj objekat. Nadam se da ćemo kao odgovorni radnici, da savjesno i odgovorno upravljamo sa ovim objektom, sve na dobrobit naših građana i korisnika usluga. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim donatorima, gradskoj upravi i svima koji su izvođačima radova, nadzoru, koji su uspjeli da u jednom određenom roku urade ovako kapitalan objekat. Na kanalizacijonu mrežu do sada je priključeno više od 9.000 korisnika. Nakon obrade otpadnih voda, od sada će iz prečistača u gradski kanal Dašnica teći čista voda. Svečanom puštanju u rad prečistača otpadnih voda u Bijeljini prisustvovao je i ministar financija Republike Srpske, Zoran Tegeltija, kao član upravnog odbora projekta, a puštanjem u rad postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Bijeljini završena je i druga faza izgradnje kanalizacijone mreže koja traje 10 godina, a njena ukupna vrijednost je 41 milion evra.